Crkveni dom, da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite ženu. Zato vas pred crkvom pitam o vašoj namisli. I feel so close to you right now, it's a force field. I wear my heart upon my sleeve like a big... Ja, Gianni, uzimam tebe, Valentina, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobroj zbog. Ja, Valentina, uzimam tebe, Gianni, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobroj zbog. I feel so close to you right now. Right now, and there's no stopping us right now.